Dobro večer, ja sam Adisa Dedić-Kološ, Vijesti dan. Nakon burne sjednice zastupničkog doma, Sifet Pođić ostaje ministar odbrane. Visoki predstavnik Kristijan Šmit u četvrtak se obraća državnim parlamentarcima. 3 godine od ubistva sarajevskih policajaca, porodice i kolege u pravdu vjeruju, ali je još nisu dočekali. Europska komisija nadzire tržište plina. Cijena energenata od početka godine porasla za 170%. Sifet Pođić ostaje ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije potvrdio odluku predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zorana Tegeltije o njegovoj smjeni. Za smjenu je glasalo 7 zastupnika SNSD-a. Protiv je bilo 20 zastupnika SDA, SDP-a, Naše stranke, Demokratske fronte, SBB-a, NES-a, Nezavisnog bloka. 5 zastupnika iz HDZ-a nisu glasali iako su bili na sjednici. Sjednicu je pratila Azira Hrustemović. Predsjedavajući vijeće ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija kao argument zašto je predložio smjenu ministra odbrane Bosne i Hercegovine Sifeta Pođića jeste to da je, kako tvrdi ministar Pođić, prekršio zakon o odbrani načinom na koji je odgodio, odnosno odložio vojnu vježbu oružanih snaga Bosne i Hercegovine i vojske Srbije. Zastupnici iz federacije nisu prihvatili takvu argumentaciju, rekavši da im Tegeltija nije dao ni jedan argument za to. Moja odluka nije vezana za stav političke partije koji pripada ministar Pođić, ni prema savjetu ministara, ni prema meni lično. Nevjerovatno politikanstvo, i s tim u vezi potpuno sam siguran da u konačnici će i glasanje vezano za predmetnu odluku pokazati kakav kredibilitet imate. Na ovoj sjednici smo mogli čuti da je zapravo ova smjena poslužila SNSD-u da se vrati u skupštinske klupe i da se vrati odlučivanju institucijama Bosne i Hercegovine. Oni to nisu posebno komentarisali, ali su rekli da ne prihvataju da im se spočitavaju plate jer ne dolaze na zasjedanja i na sjednice. Predstavnici opozicionih stranaka iz Republike Srpske nisu bili danas na sjednici. Oni su rekli da se i dalje drže zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske i da se u skupštinsku salu mogu vratiti samo ako bi na dnevnom redu bila smjena kompletnog vijeća ministara. Bogu se zahvalite što vam država Bosna i Hercegovina daje platu i što vas država Bosna i Hercegovina štiti, da ste kod privatnika nekog do sad 3 puta dobili otkaz. Svaka naša takozvana blokada, odnosno odsustvo učešća u konkretnim aktivnostima, evo konkretno predstavničkog doma, je bila i jeste isključiva reakcija na ono što je bilo brutalno kršenje zakona i brutalno kršenje izborne volje konkretno građana Republike Srpske. SDA ne zna u kojoj parlamentarnoj većini. I glavni krivac za sve ovo stanje u ovom parlamentu, pa čak i ove današnje točke dnevnog reda, je po meni rad i ponašanje kolega iz SDA. Tokom sjednice zastupnici su se odaljavali od ove tačke dnevnog reda, pa ih je u nekoliko navrata predsjedavajući zastupničkog doma upozorio na to. Pridržavajte se tačke dnevnog reda. Prvo upozorenje. Drugi, a mene upozorite. Prvo upozorenje, pridržavajte se tačke dnevnog reda. Niste vi ovdje visoki predstavnik, kako njima, tako i meni. Naredni diskutant je uvažena zastupnica Nada Mladenović. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić nije se obraćao zastupnicima. Nakon glasanja 20 je bilo protiv smjene zastupnika, 7 je bilo za smjenu, nije bilo opće većine i on je ostao i dalje ministar odbrane. Nakon ove tačke dnevnog reda zastupnici SNSD-a su napustili zasjedanje. Ova današnja sjednica pokazala je da se i dalje ne nazire kraj političkoj krizi u Bosni i Hercegovini. Azira Hrustemović, BHT1, Sarajevo. Kristijan Šmit, visoki predstavnik u našoj zemlji, obratit će se državnim parlamentarcima u četvrtak na sjednici Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Odlučeno je na sjednici proširenog kolegija ovog doma. Jedni pozdravljaju ovakvu odluku, dok za druge njegovo obraćanje nije dobrodošlo jer nikad nisu prihvatili njegovo imenovanje. Ranije je Kristijan Šmit tražio od članova kolegija zastupničkog doma da se obrati, kako je naveo, tijelu koje izražava demokratsku volju građana. Njegov zahtjev je danas i prihvaćen. Na kojoj će visoki predstavnik imati priliku da se pred
zastupnicima zastupničkog doma obrati, iznese svoje viđenje aktuelne političke situacije i nadamo se da će na neki način iznijeti strategiju svog daljeg rada i djelovanja u Bosni i Hercegovini. Na sjednici kolegija nisu prisustvovali predstavnici stranaka iz Republike Srpske. Iz kluba SNSD-a poručuju da je prošireni kolegij ovu odluku donio mimo svoje nadležnosti. I koalicioni partneri SNSD-a istog stava. To je prošireni kolegijum, možemo slobodno da nazovemo da je to federalni kolegijum, pošto tu nikoga iz Republike Srpske nije bilo, tako da je to prošireni federalni kolegijum i gospodin Šmit će se obratiti federalnim, da kažemo, poslanicima plus Adil Osmanović, tako da ne vidim svrhu obraćanja parlamentarnoj skupštini gdje predstavnici Republike Srpske neće prisustvovati. Federalni parlament je u Hamdije Kreševljaković, a visoki predstavnik je tražio da se obrati u trg BiH 1, to je državni parlament. Ko će se odazvati na sjednicu, ja stvarno ne znam. A ne znaju i predstavnici opozicije iz Republike Srpske. Kažu odluku o prisustvovanju na sjednici na kojoj će se obratiti Šmit donijeće pred samu sjednicu. Mi nemamo nikakav poziv po tom pitanju, ne znamo ni koji su zaključci kolegija. Naš stav po tom pitanju nije se uopšte promijenio. Ja mislim da gospodin Šmit ima problemi prilikom obraćanja u Savetu bezbjednosti. Ne znam šta će kolegi po tom pitanju da uradi, zavisno od toga da li to za nas bude prihvatljivo, o tome ćemo se opredijeliti pred samu sjednicu. Iako u Republici Srpskoj ne prihvataju Šmitovo imenovanje, po svemu sudeći, visoki predstavnik će stati za ovu govornicu i to u jeku teške političke krize u našoj zemlji. Čelnik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović sastao se danas u Beogradu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Na Twitteru Čović je napisao da je razgovarano o dijalogu i napretku Zapadnog Balkana, te da je naglasio da izmjene izbornog zakona, ograničene ustavne promjene, ne mogu ugroziti temelje Bosne i Hercegovine. Vučić i Čović zajednički su konstatirali da je odgovor na sve krize dogovor tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, objavio je Vučić na svom Instagram profilu. A u Zagrebu je za večeras najavljen sastanak člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika s predsjednikom Republike Hrvatske Zoranom Milanovićem. Čini se da su intenzivirani pripremni razgovori u vezi sa raspetljavanjem političke krize koja trese Bosnu i Hercegovinu. Načelna spremnost za razgovore uvjetovana je formatom u kojem bi se vodili, a u bilateralnim susretima formuliraju se, po svemu sudeći, početne pozicije. Sutrašnja američko-evropska posjeta Sarajevu mogla bi dati dodatni impuls početnim naporima. Nametanje zakona, blokada institucija, najave jednostranog vraćanja nadležnosti, retorika koja miriše na sukobe, žice strpljenja zategnute do maksimuma. Je li tome kraj? Kada god pitate ključne aktere, razgovor nema alternativu, ali ima uslove. Ja sam odbio da razgovaram, odnosno da pregovaram u trouglu. Čović, Dodik, ja. Mislim da ova pitanja, dakle, pripadaju svima. Svim građanima, odnosno njihovim predstavnicima i prije svega predstavnicima parlamentarnih stranaka. Sjest za sto, razgovarati o konkretnim problemima bez pozicije da neko ima svog lobistu, da neko ima svog koga na neki način posebno analizira, potiče u neke aktivnosti. Pozivali smo i pozivamo na domaći dijalog, poruka je vrha Republike Srpske skeptičnog prema ulozi međunarodnog faktora. Od ekstremnih aduta, međutim, ne odustaju ni jedni ni drugi. Izetbegović i Denis Zvizdić kao čelnici državnog parlamenta pismom SAD-u i Evropskoj uniji praktično zazivaju sankcije Dodiku, koji poziciju ne mijenja. Tu je Narodna skupština koja će u narednim danima donositi odluke koje treba da vrate samo njenu ustavnu poziciju, ništa više. Situacija je ipak relaksirana nakon nedavnog susreta Dodik Vučić u Beogradu. Smatra to profesor Enver Kazaz, uvjeren da je gostu iz Banja Luke predsjednik Srbije prenio poruke o mogućim međunarodnim sankcijama, kako pojedincima, tako i Republici Srpskoj u cjelini. Ulazimo u novu fazu krize, pri čemu još uvijek nije izvjesno kako će se ona riješiti. Naravno, kompromis je jedino rješenje u Bosni i Hercegovini i ja se nadam da će do njega doći. Profiteri krize su ponovo politički lideri nacija. Građani su žrtve podizanja i spuštanja tenzija kad to odgovara političarima, a da ih se ništa ne pita u toj igri, kaže urednik Buke.
Ova kriza nam oduzima puno energije, ne napredujemo, tapkamo umjesto i kao da je to cilj. Da nam se kaže može biti i gore, bolje da tapkate umjesto, bolje i to nego da bude još gore. Nama bolje nije opcija, nažalost. Raspletu može pogodovati eventualni dogovor o izmjenama izbornog zakona kojem posreduje sutrašnji gost Sarajeva, američki specijalni izaslanik Matthew Palmer i direktorica službe za spoljne poslove Europske unije Angelina Eichhorst lično će pozvati ključne aktere na dijalog. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće održana sutra u Banja Luci, a predloženim dnevnim redom je predviđeno izjašnjavanje odlukama i zaključcima predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji su, kako je navedeno, veoma štetni po vitalne interese Republike Srpske, odlučio je danas kolegi parlamenta. Na predloženom dnevnom redu je izjašnjenje o izjavama člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske o proglašenju zaključaka i odluka predsjedništva Bosne i Hercegovine usvojenih na 22. redovnoj sjednici održanoj 18. oktobra. Zastupnici bi između ostalog trebalo da se izjasne i o zaključcima o otvaranju ambasade Azerbejdžana u Sarajevu i ureda ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini u Banja Luci, saopćeno je iz entitetskog parlamenta. Zamislite koliko je apsurdno da srpski član predsjedništva predlaže poslanicima da pod jednom tačkom dnevnog reda diskutuju o otvaranju ruskog konzulata u Banja Luci, o sporazuma o razmjeni tajnih podataka sa Turskom, o sporazumu o graničnim prelazima sa Hrvatskom i o sporazumu o digitalizaciji arhivske građe između zemalja bivše Jugoslavije. Da ne nabrajam ostale. Narodni poslanici će u Skupštini se izjasniti po svim tačkama za koje gospodin Dodik nije glasao. On je ispoštovao zaključke Narodne skupštine. Dobra je stvar, to je naše ustavno pravo, ustavna štiti. Narodna skupština će definisati sve one stvari koje trebaju da se definišu i kad govorimo i o spoljnoj politici. Komisija za sigurnost zastupničkog doma federalnog parlamenta danas je održala sjednicu zbog, kako je navedeno, nedovoljno učinkovite, koordinirane i kapacitirane reakcije nadležnih na otvoreno javno kršenje Ustava Bosne i Hercegovine. Usvojena su tri zaključka kojim se poziva tužilaštvo Bosne i Hercegovine na konkretno djelovanje koje se odnosi na prijetnje po teritorijalni integritet i suverenitet države. Od Ureda visokog predstavnika zatraženo je da intervencijom ukloni i poništi sve odluke koje su donesene, a koje su u suprotnosti sa Ustavom, dok su od EUFOR-a i NATO-a zatražili reakciju ako dođe do ugrožavanja sigurnosti građana Bosne i Hercegovine. Ovi zaključci su usvojeni od strane Komisije za sigurnost. Mi ih prosljeđujemo parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine i obzirom na aktuelnu situaciju i obzirom da je sutra sjednica parlamenta, mi ćemo tražiti da isti budu uvršteni na dnevni red sutrašnje sjednice i potvrđeni od strane predstavničkog doma. Tri godine prošlo je od ubistva sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića. Porodice pravdu još nisu dočekale. Nema uhapšenih, nema ni optuženih. Dok nadležni poručuju da je istraga u toku, policijski službenici sjećaju se svojih stradalih kolega. Adisova i Davorova porodica je i naša porodica i na našu pomoć uvijek mogu računati. Ovim riječima najmilima dvojice policajaca koji su na današnji dan prije tri godine ubijeni na dužnosti obratili su se momci u plavom. U pravdu kažu moraju vjerovati, iako je još nisu dočekali. Nama je pet policijskih službenika ubijeno na dužnosti, stradalo. Svaki taj događaj ostavi trag na policijske službenike. Nije jednostavno se nosi s tim, ali džaba, mi moramo nastaviti brinuti se o sigurnosti građana i pružiti svu neophodnu pomoć građanima. Njima je raditi, a porodica Adisa Šehovića i Davora Vujinovića svakodnevno živjeti sa gubitkom. Spomenik podignut u sarajevskom naselju Alipašino polje podsjetnik je na 26. oktobar 2018. kada su dvojica policajaca pri kraju smjene brutalno ubijeni jer su ubice uhvatili u krađi automobila. Na njih je ispaljen rafal, ali nisu imali šanse da prežive. Istraga je u početku obećavala, sve je ukazivalo na istočno Sarajevo odakle je došao automobil iz kojeg je pucano na policajce, a negdje kod Sokoca nakon ubistva gubi mu se svaki trag. Uhapšeni su Srećko Trifković, Miloš Obradov, Stefan Samardžija i Nedeljko Lizdek, svi povezani sa automafijom, ali su barem što se ovog slučaja tiče iz pritvora pušteni zbog nedostatka dokaza.
Ubistvo dvojice sarajevskih policajaca još je u istražnoj fazi. Iz tužilaštva kantona Sarajevo, koje vodi ovaj predmet, kažu da ne mogu saopštiti ni jedan detalj da ne bi ugrozili istragu, ali također poručuju da im je ovaj slučaj prioritet. Još nema optužnice, ali ni automobila, ni oružja koje je korišteno u ovom zločinu. Muškarci koji su uhapšeni, a potom i pušteni, povezivani su sa grupom uhapšenog Darka Eleza, koji je ispitan u kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Njegov prvi advokat Duško Tomić pred izručenje Bosni i Hercegovini tvrdio je da bi Elez otkrio imena ubica policajaca, te da je sprema za saradnju sa pravosudnim organima. Od toga se umeđu vremenu odustalo. Uprava policije MUP-a kantona Sarajeva apsolutno redovno na dnevnoj osnovi radi na ovome predmetu i to je naš stalni zadatak. Protek vremena svakako je neprijatelj istraživanja ovoga krivičnog djela. Tužilaštvo kantona Sarajevo saslušalo je nekoliko stotina osoba, poligrafski ispitivalo nekoliko desetina, a rađena su i različita vještačenja. Tražena je i podrška Interpola i Eufora, a na ovom slučaju sarađivale su različite policijske agencije u Bosni i Hercegovini. Do danas bez bitnih rezultata, barem ako je suditi po informacijama dostupnim javnosti. Povodom tragedije u Brčkom, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj hitnoj telefonskoj sjednici donijela odluku o proglašenju 27. oktobra danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na dan žalosti ne mogu biti održavani programi kulturno-zabavnog karaktera na javnim mjestima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Medijske kuće na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine dužne su uskladiti i prilagoditi svoje programske sadržaje danu žalosti. Odluka je donesena radi izražavanja sućuti i suosjećanja sa porodicama 7 žrtava tragično stradalih u Brčkom. Prema posljednjem epidemiološkom izvještaju u Bosni i Hercegovini preminulo je još 20 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. Registrirano je još 816 novozaraženih. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini je preminulo više od 11.000 ljudi. Okružno javno tužilaštvo u Prijedoru podiglo je optužnicu protiv jedne osobe nakon provedene istrage u vezi sa propadanjem 1.342 doze vakcina protiv COVID-19 u Prijedorskom domu zdravlja. Osobu inicijala M.O. terete za krivična djela nesavjestan rad u službi i nepostupanje po zdravstvenim propisima za vrijeme epidemije, a optužnica je dostavljena Osnovnom sudu u Prijedoru na potvrđivanje. Za oba krivična djela zapriječena je novčana ili kazna zatvora do 2 godine. Okružno javno tužilaštvo Prijedor je u aprilu formiralo ovaj predmet kojim su bili obuhvaćeni vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Slobodan Javor i načelnica HES-a epidemiolog Milica Otković. I dok se svakodnevno govori o sve više zaraženih koronavirusom, posebno kod djece, ljekari mole građane da se vakciniraju. Ujedno ističu i značaj imunizacije djece redovnim vakcinama. Sve više roditelja koji ne žele da im se djeca cijepe. Elvina, mama dvije djevojčice, poslušala je liječnike i prati redovitu vakcinaciju. Ja imam prvu curcu, sve sam vakcinisala do zadnje vakcine i nju ću normalno, treba djeca da se vakciniraju. Ljekari poručuju da najviše upita imaju o MRP vakcini, o kojoj se još šire brojne dezinformacije. Što mi u značaju vakcinacije moramo reći da djeca koja su kompletno vakcinisana, uključujući komplet popunjeni vakcinalni karton sa svojim redovnim vakcinama i revakcinama, moraju, su na neki način doživotno zaštićena od pojave tih određenih bolesti. Svi mi koji upisujemo djecu u prvi razred osnovne škole, traži nam se liječničko uvjerenje. To liječničko uvjerenje u Tuzlanskom kantonu izdaje se na osnovu trenutačnog zdravstvenog stanja djeteta, ali ne i na osnovu uvida u zdravstveni karton. Tako da ne znamo jesu li nam djeca imunizirana, odnosno kvalitetno vakcinama zaštićena od virusnih bolesti. Učiteljica Sabrina 30 godina radi s osnovcima. Stravičan je, kaže, podatak da pada interes za vakcinacijom protiv rubeola, zaušaka, malih boginja. Žalosno je da milijone života gubimo zbog zaraznih bolesti koje se razviju i šire, a imamo strašno moćno oružje, imamo vakcinu koja zaustavlja njen pojavu, njen razvoj.
tako da jednostavno nema opravdanja. Zabrinjava i podatak da se na Univerzitetski klinički centar u Tuzli javlja sve više djece s virusnim bolestima ili infekcijama. Moramo imati povjerenje u ljekare, dakle autoritet, struka. Dakle, povjerenje u ljude koji su posvetili svoj život liječenju i brizi za djecu, odnosno za pacijente uopšte. Već sada brojna istraživanja govore da mnogi roditelji neće dozvoliti ni vakcinaciju protiv koronavirusa. Međutim, vakcine su te koje štite zdravlje djece, posebice ove koje su u redovitom kalendaru vakcinacije. Njemačka kancelarka Angela Merkel prisustvovala je u galeriji za posjetioce prvoj sjednici novog saziva njemačkog parlamenta u kojem ima više žena i pripadnika manjina. SPD, koji je na izborima bio prvi, pregovara o formiranju koalicijske vlade sa zelenima i liberalima, što bi trebalo završiti do 6. decembra. Tri stranke ističu da će njihova koalicija, prva te vrste na nacionalnoj razini, biti novi početak za Njemačku i da će se fokusirati na modernizaciju njemačke privrede, najvećeg u Europi, te borbu protiv klimatskih promjena. Obnovljivi izvori i nuklearna energija će doprinijeti energetskoj nezavisnosti i zelenim i klimatskim ciljevima Europske unije. Poruka je sa današnjeg vanrednog sastanka Vijeća ministara energetike Europske unije. Ministri Europske unije sastali su se danas na hitnim razgovorima o energetici usred dubokih razlika 27 zemalja članica o tome kako se nositi sa krizom zbog koje su računi potrošača energije ove godine naglo porasli. Iako se većina država slaže da su smanjenje poreza, državne potpore i druge mjere koje je iznijela izvršna vlast Europske unije trenutačno olakšanje potrošačima energije, njihova stajališta se razlikuju u dugoročnom pristupu tom problemu. Slovensko predsjedništvo pozvalo je na ovaj sastanak. Članice nisu jednoglasne po pitanju imali smisla poduzeti direktne interventne mjere na nivou Europske unije u suočavanju sa posljedicama rasta cijena energenata. Linija loma u razmišljanju nalazi se između zemalja koje pozivaju na temeljitu i strukturnu reformu energetskog tržišta Europskog bloka, među kojima su Francuska i Španjolska, i onih koji vjeruju da je kriza samo privremena i da ne zahtjeva radikalne promjene tržišta. 9 zemalja Europske unije, uključujući Njemačku, udružilo je snage kako bi poručilo da neće podržati reviziju tržišta električne energije. Dobili smo različite poruke iz različitih država članica. Ako govorimo o srednjoročnim mjerama, to također znači da moramo odmah početi djelovati, unatoč činjenici da će se rezultati tih akcija predvidjeti u godinama koje dolaze, a ne u sljedeća 2 tjedna. Europska komisija objavila je da nadzire tržište plina radi potencijalne manipulacije cijenama energije. Prema dužnosnicima Europske unije, potražnja za plinom glavni je razlog skokova cijena energije, koja je porasla za više od 170% od početka ove godine. Sa naše strane pratimo šta se događa sa tržištem plina. Odjel za tržišno natjecanje komisije počeo je prikupljati dokaze o tržišnom ponašanju glavnih dobavljača plina u cilju otkrivanja bilo kakvog protukonkurentskog ponašanja na tržištu energije. Blok zemalja sa Njemačkom koje su protiv revizije tržišta pozvao je na uvođenje obnovljivih izvora energije i daljnje međupovezivanje s ciljem 15% međusobnog povezivanja električne energije do 2030. godine. Nekoliko ministara također je pozvalo na brz napredak u donošenju ekološkog paketa mjera za smanjenje emisija plina za najmanje 55% do iste godine. Europska komisija također želi da Europska unija više ulaže u obnovljive izvore energije i razvije veće kapacitete za skladištenje energije kako bi se borila protiv sličnih budućih povećanja cijena. U ArcelorMittalu Zenica održana je vanredna konferencija za medije povodom najavljenog poskupljenja električne energije u Bosni i Hercegovini. Iz ove kompanije se pribojavaju da će uz poskupljenja sirovina koja su im neophodna za rad, dodatno poskupljenje električne energije za 125%, kako su im u prijedlog ugovora dostavili iz Elektroprivrede za narednu godinu, dovesti njihovu proizvodnju u pitanje. Ponuda Elektroprivrede Bosne i Hercegovine u kojoj je izraženo povećanje cijene električne energije za 125% od početka naredne godine bila bi pogubna za poslovanje kompanije ArcelorMittal Zenica. U vanrednom obraćanju javnosti generalni direktor kompanije upozorio je da ako ne dođe do korekcije predložene cijene, ArcelorMittal Zenica ulazi u najteži trenutak poslovanja od dolaska u Bosnu i Hercegovinu.
Jučer smo od Elektroprivrede BiH dobili ponudu za cijenu električne energije koja će biti skuplja za 125%. Mi smo najveći potrošač električne energije u Bosni i Hercegovini i na godišnjem nivou trošimo 520.000 megavata električne energije. Povećanjem cijene za 70 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou nema svrhe nastaviti sa proizvodnjom. Ne možemo preživjeti. Razumijemo da se tržište mijenja, ali ovo ogromno povećanje će zaista naštetiti industriji, jer će biti veoma teško opravdati dalje poslovanje. Osim poskupljenja električne energije, kako kažu u ArcelorMittalu, suočavaju se i sa drugim poskupljenjima. Cijena uglja, koja čini 50% njihovih ukupnih troškova, koja se uvozi iz SAD-a i Australije, povećala se za 4 puta, a zaočekivati je i novi rast cijena transporta. Iz sindikata se nadaju razumijevanju nadležnih, jer je riječ o sudbini više od 2300 direktno i najmanje 10.000 indirektno zaposlenih u ArcelorMittalu Zenica. I mi u sindikatu smo imali bojazan oko ovo povećanje struje s jedne strane, a s druge strane, imajući u vidu da još vlada i federalno ministarstvo energetike, rudarstva i industrije uvijek imalo sluha prema ArcelorMittalu, nadam se da će on ipak doći do dogovora neke povoljnije cijene. Iz udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine najavljuju tematsku sjednicu vlade federacije koju će prisustovati i Elektroprivreda. Zaista će vlada morati da donese odluku da li joj je u svemu ovome važnije da Elektroprivredi napravi neki ekstra profit kroz ovo povećanje cijena na tržištu ili da pomogne privredi, pomogne preduzećima da se ta cijena, da kažem, poveća u nekom razumnom omjeru. U najgorim slučaju prestajanje integralne proizvodnje u pogonima ArcelorMittala odrazit će se i na poslovanje drugih kompanija, prije svih željeznica Federacije Bosne i Hercegovine, Luke Ploče, ali i željeznica Republike Srpske. Samostalni sindikat državnih službenika i zaposlenika u institucijama Bosne i Hercegovine danas je ponovno protestirao ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Razlog protesta su nepotpisivanje kolektivnog ugovora, male plaće, ali i trenutna politička situacija u državi. Kažu da im osnovica za obračun plaće od 475,69 maraka nije povećana zadnjih 10 godina, te da ne mogu prehraniti svoje porodice. Dobro bilo da ne radimo, pa da i taj dio sredstava prebaci na entitete i da onda mogu da kupuju zgradu uprave za indirektno oporezivanje 2 do 3 puta skuplju. Onda mogu da prave tunel hranjen koji je 2 do 3 puta će na kraju biti skuplji i da rade sa tim sredstvima, jer on ne znaju šta će od sredstava. Vi ste čuli gospodina Dodika da on kaže da ima pare da isplaćuje državni uposlenici. On ne znaju šta će sa sredstvima, a mi ne možemo da preživimo. U Zenici je održana 5. sjednica rektorske konferencije Bosne i Hercegovine. Očekivano i na ovom sastanku rektora javnih univerziteta najviše govora bilo je o angažiranju vanjskih saradnika, odnosno o stope poreza koje se plaćaju za njihov angažman. Javni univerziteti u Federaciji Bosne i Hercegovine nalaze se u velikim problemima uzrokovanim kontrolama poreskih inspektora koji su utvrdili milionske iznose neplaćenih poreza po osnovu doprinosa za angažman spoljnih saradnika i asistenata. Upozoreno je tokom zasjedanja rektorske konferencije Bosne i Hercegovine. Problem je, kako kažu rektori univerziteta koji su prošli kontrole, stopa po kojoj se obračunavaju porezi i doprinosi za spoljne saradnike, ali i angažmana profesora u domaćim i međunarodnim projektima. Želi se pogrešna slika poslati u javnost da mi ne želimo plaćati porez, da mi ne plaćamo porez. Mi plaćamo porez, porez se mora plaćati, ali to porez po stopi od 20% i nešto. Porezni ured je utvrdio da bi to trebali biti porezi po stopi od 60%. Rektori javnih univerziteta složni su u ocjeni da je jedini način da se izađe iz trenutne situacije izmjena federalnog zakona o porezu na dohodak i zakona o doprinosima koji se nalaze u parlamentarnoj proceduri. Javni univerziteti očekuju značajniju podršku vlade federacije, a na nedavnom sastanku sa federalnim premijerom dobili su uvjeravanja da će se pokušati iznaći najbolji model oporezivanja u visokom obrazovanju. Ovakav problem nije zabilježen na univerzitetima u Republici Srpskoj. Ponekad se zaboravlja ključna činjenica da je okvirnim zakonom o visokom obrazovanju u Bosni i Hercegovini visoko obrazovanje definirano kao djelatnost, odnosno oblast od posebnog interesa za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da ovim nekim tumačenjima ovoga što se dešava i primjenjuje zapravo na način koji se primjenjuje, taj se posebni interes zaboravlja.
Iz Porezne uprave Federacije na naš upit su kazali da zbog porezne tajne ne mogu govoriti koliko je utvrđeno poreznih obaveza kod javnih univerziteta. Ono što smo saznali jeste da je nešto više od 17 miliona maraka predmet žalbi koje razmatra Ministarstvo financija Federacije Bosne i Hercegovine. 28. je godišnjica zločina nad sarajevskim civilima, mahom Srbima i Hrvatima na lokalitetu Kazana na obroncima planine Trbević. Za ovaj zločin u kojem su tokom 92. i 93. godine ubijena i u jamu bačena najmanje 23 civila, od kojih je 16 identificirano, nepravosnažno je osuđeno 14 pripadnika 10. brdske brigade koja je bila u sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine, a pod komandom Ušana Topalovića Cace. Topalović je ubijen na današnji dan prije 28 godina, a u akciji hapšenja u kojoj su učestvovali MUP i Armija Republike Bosne i Hercegovine s namjerom da se obračunaju sa neposluhom u vlastitim redovima. Iako se unazad nekoliko godina Sarajevo počelo i institucionalno sjećati žrtava na Kazanima, ove godine izostala je bilo kakva medijska najava o organiziranom obilježavanju ove godišnjice. Nacionalni dan svjesnosti o bibliotekama u Bosni i Hercegovini bit će obilježen u Sarajevu 29. oktobra. Projekat će biti održan pod motom Biblioteke mjesto susreta. Obilježavanje Nacionalnog dana svjesnosti o bibliotekama ima za cilj da podsjeti građane na važnost učešća biblioteke u izgradnji društva znanja. Plan projekta je snažna promocija biblioteka, njihovih usluga te informacionih i bibliotečkih nauka. Suština ovogodišnje manifestacije kada je u pitanju Nacionalni dan svjesnosti o bibliotekama, dakle, i nije samo osvijesti građanke i građane šta može biblioteka ponuditi kroz svoje bibliotečko-informacijske usluge, već i sama edukacija bibliotekara. Dakle, svjesni smo svakodnevnih promjena unutar naše struke i možemo slobodno kazati da su informacijski stručnjaci svaki dan u izazovu sa vremenom koje je tu pred nama. U okviru projekta bit će riječi o povezanosti biblioteke i nauke, odnosno koliki je značaj biblioteke u razvoju nauke. Nauka ne može bez biblioteka zbog toga što svako naučno istraživanje počinje sa pregledom šta je urađeno do sad. Ranije se možda i prepoznavalo koji su to značajni centri, znalo se tačno šta ko radi, a sada kad imamo globalnu povezanost i znači masu centara istraživačkih, a da ne kažem da se vrlo često pojave neki istraživači u manje poznatim institucijama i naprave neke rezultate, pretraživanje tog ogromnog tijela znanja je izazov. Dva ključna događaja ovogodišnjeg obilježavanja Nacionalnog dana svjesnosti o bibliotekama su webinar namijenjen bibliotekarima i događaj u vezi sa ulogom univerzitetske biblioteke u publikovanju naučnih radova. Sve aktivnosti koje će se odvijati u Sarajevu paralelno će biti organizovane u Mostaru i Bihaću. U Sarajevu je u 75. godini preminuo dugogodišnji muzički urednik nekadašnjeg Radio Sarajeva Milan Đajić. Rođen je u Staparima kod Užica u Srbiji 47. godine. Muzika je bila njegova ljubav od djetinjstva. Muzičku naobrazbu zaokružio je na Sarajevskoj muzičkoj akademiji gdje je završio studij na teoretskom odsjeku. U redakciji zabavne muzike Radio Sarajeva počeo je raditi 77. godine i dokazao se kao izuzetan muzički ilustrator. Posebno je volio bluz i džez. U slobodno vrijeme sa svojim triom nastupao je u sarajevskim uglednim lokalima i družio se sa predstavnicima sarajevske pop-rock škole. U penziju je otišao 2006. godine i ostao upamćen kao zaljubljenik svog posla i omiljeni kolega. Mjesto i vrijeme sahrane Milana Đajića bit će naknadno saopćeni. I toliko u Dnevniku, slijede sportske aktuelnosti. Ugodno večer.